Hiljade Palestinaca ubijeno je u zločinačkim izraelskim napadima na pojas Gaze. Svijet mora shvatiti da iza svake brojke stoji priča o osobi čije su ime i identitet poznati. Jedan od njih je i šehid Isa el-Hirsani, hafiz Kur'ani Kerima. Imao je i džazu za učenje Kur'ana na 10 kirajeta, te je bio imam i muallim. Znao je proučiti na pamet cijeli Kur'an bez stajanja. Zadnji put je to uradio 6. oktobra pred svojom suprugom koja je bila trudna sa njihovom drugom djevojčicom, Jumnom. Dakle, samo dan prije početka rata. Jumna se rodila 1. novembra 2023. godine. Ubijena je sa svojim ocem, sestrom i porodicom. Isa je preselio 19. novembra u Džabaliji zajedno sa 23 člana svoje porodice, a od njih su bile dvije kćerke u izraelskom granatiranju njihovog doma. Oni nisu brojevi. Hiljade Palestinaca je ubijeno. Pamtite njihova imena.